Svaka vam ta. A znao sam ja, bolan. A naši su ljudi, naša je zemlja samo siromašna. Mi smo ti jedna od najjačih ekipa u Evropi. 100%. Oni su to sad dokazali. Nema šta, kraljevi, Džeko uvijek na mjestu, bolan, šta je tebi, glava, nema pa, raskivaju ljudi, šta je tebi. Ujebo vas onaj ko vas postavi tu da igrate, pa bolje bi ja igru. Ja i moja ekipa iz osnovne škole, mi znali, znaš kako smo mi znali igrat? Pa je. Ovaj ko stoji sam, ovaj, gubi loptu čovjek u kaznenom prostoru, daman što je dobio gubi, pa naši su pitari, bolan. Ne znaju, ne znaju se otkriti, ne znaju pokriti, ne znaju zabiti golova, šta je te?